Vojvođanski disnotor i smotra rakija naziv je manifestacije koju će organizatori gastrofesta upriličiti ove subote 29. januara u dvorištu spomen kuće Tanu Bečeju. Organizatori kažu da je ova manifestacija nastala u cilju da održava tradiciju disnotora i da predstavi jela koja su se spremala tokom ovog događaja. Pošto smo shvatili da sve brže nestaje iz vojvođanskog, to jest iz života vojvođanskog čoveka, disnotor, tako da je, mislim da je prava prilika da predstavimo, jer ima ljudi, na primjer i ja već 10 godina nisam učestvovao na sličnoj dešavanjima, tako da nadam se da će ljudi to primetiti i doće malo nostalgiju da probaju te specijalitete disnotorske. Pošto disnotor i rakija, tvrde organizatori, idu ruku pod ruku, rešili su da upriliče smotru najbolje rakije u okolini i da odluče čija je najbolja. Pored toga, bit će organizovano i takmičenje u punjenju kobasica, ali i drugi sadržaji. Od 7 sati čekamo goste sa prvom rakijom, tad krećemo da prerađujemo svinju. Od 8 sati kreće takmičenje u punjenju kobasica, 10 sati, to jest isto u 8 kreće disnotorski fruštuk, od 10 sati kreće smotra rakija, znači rakije koje su nam poslali rakijaši, dan pre su bile bodovane i na osnovu toga ćemo u subotu izložiti i posetioci će moći da degustiraju sve naše rakije koje su ljudi poslali na bodovanje. U 10 sati kreće disnotorski ručak i kreće tamburaški orkestar da svira i da veseli narod. Inače, organizatori su raspisali konkurs za idejno rešenje plakata manifestacije, a za pobednika je proglašen Aleksandar Krstonošić. Pošto se on odrekao svoje nagrade i zamolio da ona bude donirana u dobrotvorne svrhe, organizatori su odlučili da prehrambene proizvode u vrednosti od 15.000 dinara daju jednoj porodici, organizaciji ili ustanovi kojoj će ta pomoć dobro doći. Ujedno uputili su poziv bečejskim privrednicima i građanima da se priključe ovoj dobrotvornoj akciji.